Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja juha ledina amenu, ovi koji vjerujete. Dakle, dolazi ili naredba ili zabrana od koje ovisi naš iman, da li će napredovati ili da li ćemo nazadovati. Pa kaže, la yasharu qawmun min qawm, asa an yakunu khayran minhum. Neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom. Možda su oni bolji od njih. Neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom. Narod čine ko? Ljude čine ko? Hoću da shvatim ono što poslije dolazi. I muškarci i žene, ali tako? Narod čine i muškarci i žene. I muško i žensko. Pa dakle, ovdje se misli i na muško i na žensko. La yashar qawmu min qawm, asa an yakunu khayran minhum. Neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom, možda su oni bolji od njih. Povodom ovog dijela ajeta spominju se brojni primjeri. Spominje se primjer Sabita ibn Kajsa. A čuo si? Kod drugog, trećeg ajeta se spomenuo Sabit ibn Kajs. Nakon objave drugog ajeta, en tahbeta a'malukum wa antum la tash'urun, da vaša djela ne bi propala, da vi to ne osjetite, rekao je, moja djela su propala, ja sam od stanovnika vatre. Pa kaže poslanik, ne, idi obavijesti ga, on je od stanovnika dženneta. Znači, obradovan džennetom. Hodao zemljom, a znao da će biti stanovnik dženneta, jer ono što kaže poslanik, ali salatu sam, to istina. Tamam bio obradovan džennetom. Bio hodajući džennetlija. Ne možeš se ponašati kako ti hoćeš. Pa se spominje. Kao povod objave ovog ajeta. Sabit ibn Kajs, čuo si, bio je malo tvrd. Nije mogao da dobro čuje. Pa kada bi razgovarao s poslanikom, alejhiselam, prodornije bi razgovarao. A isto tako, kada bi slušao poslanika, alejhiselam, morao je da sjedi u njegovoj blizini. Da ga čuje. Pa mjesto Sabita ibn Kajsa je bilo ispred poslanika, alejhiselam. Kada bi poslanik ujutro okrenuo se, vazio, ili kada bi držao nekom drugom prigodom govor, Sabit ibn Kajs je sjedio kod njega da ga čuje. Pa se desilo jedne prilike, kada je trebao da se obraća poslanik, alejhiselam, Sabita ibn Kajsa nije bilo. Nije bio od početka. Da bi došao kasnije. I zatekao drugoga na svome mjestu. Taj drugi nije bio od stanovnika Medine, nije znao da je to Sabitovo mjesto i da treba ostaviti prazno mjesto. Pa je Sabit sjeo iza njega i stalno gledao ko je to smio da sjede na njegovo mjesto. Da bi na kraju rekao, uvrijedio ga. Kada je čuo ko je taj sine crnkinje, i tako uvrijedio ga, ali spram onoga kako mi danas vrijeđamo jedni druge, to nije ništa. Allah kaže, la yashar qawm min qawm, asa an yakunu khayran minhum. Nemojte ismijavati jedni druge. Dakle, Sabit ibn Kajs, koji je obradovan džennetom, ali džaba što si obradovan džennetom, pazi kako se obradaš prema drugim. Subhanallah, šta misliš da neko nama kaže da su mi džennetlije? Pa mi se bolanoholimo sa onim što nemamo. Da imamo, kako bismo se tek oholili, kako bismo se tek izdizali. I spominju se drugi primjeri. Zatim Allah kaže, وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٍ عَسَىٰ أَنْ يَكُنَّ خَيْرَ مِنْهُنْ. I neka se žene ne ismijavaju sa drugim ženama, možda su te druge bolje od njih. Pitao sam za narod upravo zbog ovoga. Spomenut je narod općenito, a narod čine i muškarci i žene. Zatim su žene spomenute posebno. I to je poznato pravilo u Kur'anu. Kada se nešto spomine općenito, a zatim se poslije drugo spominje posebno, želi se ukazati na to što je posebno spomenuto, što je izdvojeno i posebno spomenuto. Kao što Allah kaže, wal asr, innal insane lafi husr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasav bil haq wa tawasav bis sabr. Tako mi je vremena, doista su svi ljudi na gubitku, osim onih koji vjeruju i čine dobra djela i preporučuju jedni drugima strpljenje i preporučuju jedni drugima istinu i preporučuju strpljenje. Dobro, kaže, osim onih koji vjeruju i čine dobra djela. Zar dobra djela nisu od imana? Osim onih koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji preporučuju hak
istinu i koji preporučuju strpljenje. Dobro, zar nisu dobra djela od imana? Ovo je dokaz onima koji kažu djela nisu od imana. Evo vam kaže, jasan dokaz da djela nisu od imana. Allah spomenuo iman, pa spomenuo djela odvojeno, pa spomenuo preporučivanje istine, poziv odvojeno. Kako ćeš mu odgovoriti? Odgovorit ćeš mu ovim pravilom. Allah je spomenuo iman općenito, a zatim, ovo je naprotiv dokaz protiv njih. Oni dolaze sa dokazom protiv nas, a ovo je dokaz protiv njih. Allah spomenuo iman općenito, a zatim posebno spomenuo djela. Da ukaže na važnost, posebnost djela, da nema imana bez djela. Tako isto i ovdje. Allah spominje narod, odnosno muškarce i žene općenito, a zatim poslije toga spominje žene posebno. Da ukaže, da se neko ne nađe uvrijeđen. Ovo Allah kaže i komentatori ovako komentarišu, da ismijavanje je svojstvenije ženama. Da su žene te koje češće na sjelama, uz kahvu, priče, glabaju druge. Govore o drugima. Pa je zbog toga nakon spomena muškaraca i žena posebno spomenute žene, jer je ova osobina svojstvenija. I kritiku svako treba da prihvati. Naći ćemo da je poslanik alejhi salatu vesselam više kritikovao Ebu Bekra i Omera nego nekog tamo drugog, neznanca. Ko se kritikuje, njemu se želi najveće dobro. To trebamo shvatiti i prihvatiti. Da ne shvatimo, joj, kritikuje me, hoće da me osramoti, hoće da mi stalno natura nešto, ne. Ako te iskren Allahov rob kritikuje, sa tom kritikom on želi da te popravi.